Rijeke Drinjača i Lovnica, manastir Papraća, ali i zadužbina kralja Dragutina iz 13. vijeka, manastir Lovnica, stećci u Bečanima te očuvana priroda, najznačajniji su turistički potencijali Šekovića. Ipak broj turista se ne povećava. Uglavnom je riječ o jednodnevnim posjetama domaćih turista. Razlog za to je... Ono što je najveći nedostatak naše opštine jesu smješteni kapaciteti i to je ono na čemu bi trebalo poraditi, a pored toga ključna stvar jeste svakako marketing, pronaći promotivne tehnike koje će privući turiste. Neophodno je urediti i putnu infrastrukturu, ali i osnovati turističku organizaciju, smatraju građani. Koja bi mogla i morala naš postojeći turističku ponudu da učini znatno dostupnijom i da je predstavi širim masama kako bi oni mogli da dođu i da vide čime naša opština raspolaže, a ima šta da pokaže. Jedan od glavnih ciljeva lokalne uprave biće razvoj turizma. U izradi je strategija razvoja turizma Šekovića. Radi se u vremenskom periodu od 2017. do 2022. godine. Glavni pravci u izradi strategije razvoja Šekovića biće turizam i poljoprivreda. Da li ćemo uspjeti to iz naših sredstava kreditni ili uz pomoć vlade, to je već na nama sami. Pomenuta strategija biće značajan iskorak za šekovački turizam, od koga bi svi građani ove opštine mogli imati koristi, ističe turizmolog Nataša Dragović. Naš potencijalni turistički proizvod, mogu reći slobodno da je otvoren za različite tržišne segmente, od starijih ljudi, penzionera koji mogu doći da se odmaraju, da provedu vreme u čistoj sredini, preko porodica sa djecom do mladih ljudi koji mogu dolaziti na izlete i kraće ekskurzije. Nova strategija razvoja trebalo bi da unaprijedi turističku konkurentnost Šekovića, obezbijedi rast obima turističkog prometa, a samim time i puniju opštinsku kasu.